Radovi na uklanjanju naplatne stanice Bubanj Potok se privode kraju. U sektoru za održavanje puteva prvog i drugog reda ističu da je nova naplatna stanica Vrčin znatno ubrzala protok vozila i dodaju da vremenske prilike neće ometati završetak radova. Ona je veća za 50% od prethodne, od stare naplatne rampe u Bubanj Potoku. Mi smo imali jednu generalnu probu što se tiče gužvi za vreme praznika prvomajskih i uskršnjih, tako da se za 2/3 gužva smanjilo, ono čekanje korisnika autoputa je smanjeno za 2/3 vremena. Nama vremenski uslovi odgovaraju, znači vreme je stabilno, suvo, toplo, apsolutno odgovara za ovu vrstu radova koje radimo, tako da ćemo u svim terminima, sve termine ispoštovati, svi dinamički planovi koji su zacrtani, oni će biti ispoštovani. Nas je omelo vreme u prethodnom periodu, bili su one obimni pljuskovi. Naplatna stanica na Bubanj Potoku je izmeštena, trenutno se radi na uređenju kolovoza i nadležni kažu da će radovi biti završeni u predviđenom roku. U prethodnoj godini urađen je veliki posao kada su u pitanju radovi u gradskim i prigradskim ulicama, navode u sektoru za održavanje puteva i dodaju da će nastaviti istim tempom. Mi smo za ovu godinu planirali negde 580 miliona dinara ulaganja u održavanje i periodično održavanje svih na mreži državnih puteva na celoj teritoriji grada Beograda, uključujući i prigradske opštine. Do sad je završeno posla negde oko 165 miliona dinara, znači ostalo je još dosta posla da se uradi. Prošle godine urađeno isto dosta toga, preko 400 miliona dinara smo isto uložili na održavanje i periodično održavanje, tako da taj tempo ulaganja u mrežu državnih puteva i prolazak tih istih puteva kroz naseljena mesta ćemo zadržati i malo pojačati u ovoj godini. Do kraja meseca biće završeni radovi na deonici kod Bubanj Potoka i normalizovan saobraćaj na projektovanoj trasi autoputa Beograd-Niš, kažu nadležni.